Malo iz šale, a malo iz zbilje, pitao sam veštačku inteligenciju kako će izgledati Beograd 2100. godine. I mogu vam reći da je veštačka inteligencija bila poprilično optimistična po ovom pitanju. Sve dok je na kraju nisam priupitao neke konkretne stvari, pa je počela da zamuckuje i da mi daje baš tužne odgovore. Ali vidjet ćete to na kraju. Ja na početku nisam htio da mnogo talasam i komplikujem, pa pitak prosto, hoće li Beograd 2100. godine imati metro? Da, kaže veštačka inteligencija, do 2100. godine Beograd će skoro sigurno imati sistem metroa i to verovatno daleko napredniji od bilo čega što se danas planira. Grad se, kaže, decenijama bori sa razvojem metroa, ali prve linije su sada u izgradnji i očekuje se da počnu sa radom do 2030. godine. Tako da to ispade kao da gledam Pink ili čitam Informer. Svašta tu ona meni još napriča. Kaže da će do tada u Beogradu verovatno biti futurističkih nebodera sa zelenim fasadama i solarnim panelima. Nešto kao u Singapuru danas. Najviša zgrada u Beogradu će verovatno biti mnogo više od bilo čega što je trenutno planirano, verovatno preko 500 metara ili čak i više od toga. Ta će zgrada služiti kao višenamenski kompleks sa stambenim, poslovnim i zabavnim prostorima. To će biti ekotoren sa integrisanim zelenim površinama, energetski efikasnim dizajnom i infrastrukturom koju kontroliše, a šta drugo nego veštačka inteligencija. Ja pitah gdje će se nalaziti taj toren. Kaže verovatno blok 42 na Novom Beogradu, gdje je sada nova autobuska stanica, ili Zemun, ili negdje u Savskom amfiteatru blizu Beograda na vodi. A kaže verovatno će se zvati Tesla toren, kao davanje počasti Nikoli Tesli. Drugo ime može biti Kalemegdanski toren, kao nešto inspirisano gradskom tvrđavom, ili Danube One, znamenita zgrada koja simbolizuje povezanost Beograda sa Evropom. Pa onda dalje špekuliše veštačka inteligencija i kaže ikonične znamenitosti kao što su Kalemegdanska tvrđava, Hram Svetog Save i Stari grad mogu biti pažljivo integrisane u modern urbani pejzaž, spajajući šarm starog sveta sa vrhunskim dizajnom. I bit će puno pametne infrastrukture. Putevi, mostovi i javni prostori će verovatno imati saobraćajne sisteme vođene, a čime drugim nego veštačkom inteligencijom. Zatim pametno osvetljenje i modularne prilagodljive dizajne. Tu nisam mogao da izdržim, nego sam morao da pitam koliko ćemo mostova imati u Beogradu do 2100. godine. Kaže da će Beograd verovatno imati najmanje 20 do 30 mostova preko Save i Dunava u poređenju sa 10 glavnih mostova danas. Neki od današnjih mostova, na primjer Gazela ili Brankov most, verovatno će, kaže, biti redizajnirani ili zamenjeni ultramodernim verzijama. Biće tu i brzi tranzitni mostovi kojima mogu da idu maglev ili hiperloop brzi vozovi za povezivanje Beograda sa Novim Sadom, Nišom i drugim gradovima. Pa onda, kaže AI, imat ćemo podzemne i plutajuće mostove. Ne znam šta je podzemni most, to je valjda tunel. I njih će biti ispod Save i Dunava. A ovi plutajući su kao neki dinamički mostovi koji mogu da se podignu ili nestanu u zavisnosti od saobraćajnih potreba. Naravno, svim upravlja, a šta drugo nego veštačka inteligencija. Tu će biti i kinetički energetski mostovi. Oni generišu električnu energiju dok ljudi i vozila prolaze preko njih. Naravno, opet će se bar jedan most zvati Tesla beskrajni most i to će biti most koji koristi obnovljivu energiju, inspirisan Nikolom Teslom. Biće tu i Dunavski šetač po nebu ili Danube Skywalk, pešački most sa staklenim dnom sa panoramskim pogledom na grad. E, malo je lupila veštačka inteligencija jer kaže bit će i novi Avalski most, džinovski most sa kablovima koji se proteže preko Dunava i povezuje Avalu sa Zemunom. Malo je problem to što su i Avala i Zemun južno od Dunava, tako da je možda AI htjela da kaže preko Save, a ne preko Dunava.
Što se tiče reka, Sava i Dunav će verovatno biti transformisani u futuristički, ekološki i visokotehnološki sistem gradskih plovnih puteva. Električni čamci sa veštačkom inteligencijom i hiperbrzi trajekti povezivaće Novi Beograd, Zemun i centar grada. Kaže AI, imat ćemo u rekama kristalno čistu vodu. Dronovi sa veštačkom inteligencijom i robotske ribe bi mogli da čiste reke 24 sata dnevno. Po njima će ploviti veštačka zelena ostrva koja će podržavati biodiverzitet i kreirati prostore za rekreaciju. Uz to ultramoderni stambeni kvartovi bi mogli da plutaju na reci napojani solarnom i hidroenergijom. Rečni festivali kojima upravlja veštačka inteligencija bi se održavali na futurističkim plutajućim binama. A dobra vest je i da će biti i pametnih plaža. Veštačke samočisteće plaže duž obala reka mogle bi da ponude kupanje i sport tokom cele godine. Beograd 2100. bi ostao kulturno središte. Bogata istorija i kultura Beograda mogla bi da bude dopunjena muzejima virtualne realnosti i obilascima istorijskih mesta pod vođstvom, naravno, veštačke inteligencije. To bi moglo da oživi istoriju i nauku, pretvarajući mesta poput muzeja Nikole Tesle u impresivne iskustva. Sa svojom strateškom lokacijom, Beograd bi mogao da postane i globalni centar trgovine, diplomatije i tehnologije, spajajući svoje balkanske korene sa međunarodnim uticajima. A bio bi i pametni grad. Veštačka inteligencija i internet stvari, IoT, bi mogli da upravljaju komunalnim uslugama, saobraćajem i otpadom. Stanovnici će koristiti aplikacije ili nosive uređaje za interakciju sa gradskim službama. Javni prostori će biti opremljeni hologramima za zabavu, navigaciju i komunikaciju. Do 2100. godine noćni život Beograda će biti ultrafuturistički spoj zabave vođene veštačkom inteligencijom, klubova virtualne realnosti i plutajućih ostrva za žurke, dok će i dalje ostati živa čuvena podzemna kultura zabave i boemski duh. U klubovima DJ-evi će da se pojavljuju kao 3D hologrami, a žurke će moći da prelaze između plesa u stvarnom svetu i virtual reality iskustva. Na Savi i Dunavu će postojati brodovi za žurke koji samostalno funkcionišu uz pomoć, a čega drugog nego veštačke inteligencije, i u kojima će se nalaziti pokretni noćni klubovi sa zadivljujućim pogledom na grad. U tradicionalnim srpskim kafanama će biti holografski konobari, muzički bendovi sa veštačkom inteligencijom i automatizovane stanice za degustaciju rakije. AR i VR bi mogli da rekonstruišu istorijske beogradske kafane, omogućavajući ljudima da iskuse noćni život različitih epoha. Sintetički alkohol bi mogao da zameni tradicionalna pića, omogućavajući ljudima da uživaju u noćnom životu bez mučnine sledećeg dana. Što se tiče luksuznog provoda, tu će biti barovi na krovovima nebodera od 600 plus metara sa pogledom na ceo grad. Privatne klupske sobe virtualne realnosti, gde ćete vi i vaši prijatelji moći da se zabavite u digitalnoj verziji Ibice, Tokija ili čak Marsa. Mislim, ne vi, nego vaši praunuci i njihovi prijatelji. Elektronska muzika može biti generisana u realnom vremenu pomoću, naravno, veštačke inteligencije, koja se razvija na osnovu raspoloženja publike. Holografski koncerti bi se mogli održavati na Kalemegdanu. Međunarodni umetnici mogli bi da nastupaju kao hiperrealistične 3D projekcije. Do 2100. godine fudbalski klubovi Crvena zvezda i Partizan će verovatno proći kroz velike promene, ali će i dalje biti srce beogradskog i srpskog fudbala. Verovatno će imati futurističke stadione, potpuno zatvorene, sa holografskim ekranima i promenljivim terenima. Kapacitet 100.000 i plus gledalaca, ali uz mogućnost virtualnog prisustva navijača iz celog sveta putem VR tehnologije. Možda neće igrati u domaćem prvenstvu, već u Balkanskoj superligi
ili čak nekoj verziji Evropske superlige. Iako će tehnologija drastično promeniti fudbal, Crvena zvezda i Partizan neće nestati. Njihova istorija i rivalstvo će živeti i u budućnosti. Što se tiče košarke, Crvena zvezda i Partizan će i dalje biti glavni košarkaški klubovi Beograda i Balkana. Igraće se u supermodernim halama sa kapacitetom 50.000 i plus gledalaca. Crvena zvezda i Partizan neće igrati samo u ABA ligi i Euroligi, već će možda postati deo globalnih ili interplanetarnih liga sa timovima iz celog sveta ili čak sa Marsa. Fanovi će moći da budu virtualno prisutni na utakmicama bez fizičkog odlaska u halu. Možda ćemo jednog dana gledati večiti derbi u svemirskoj areni na orbiti Zemlje, ali emocija i strast prema crveno-belim i crno-belim bojama nikada neće nestati. Knjižara u Beogradu će verovatno postojati, ali će izgledati potpuno drugačije nego danas. Umesto klasičnih štampanih knjiga, moći ćeš da pozoveš hologramski prikaz i listaš knjigu u vazduhu. Knjižare neće imati ogroman lager knjiga, već će moći da ti odmah isprintaju personalizovanu knjigu po izboru. Iako će tehnologija dominirati, sigurno će postojati mesta za ljubitelje klasičnih papirnih knjiga. Ljudi će želiti originalne primerke starih knjiga iz 20. i 21. veka. Burek i pljeskavice će sigurno preživeti do 2100. godine, ali će se verovatno promeniti u skladu sa tehnologijom, zdravijim načinom ishrane i ekološkim trendovima. Umesto klasične junetine, pljeskavice će se praviti od veštački uzgojenog mesa bez ubijanja životinja. Moći ćemo da izaberemo da li hoćemo tradicionalni burek ili laganu verziju koja se prilagođava našem metabolizmu u realnom vremenu. Burek i pljeskavica će postati personalizovani. Uz naprednu tehnologiju moći ćeš da naručiš pljeskavicu sa ukusom kakav nikad nisi probao ili burek sa sastojcima prilagođenim tvojem DNK profilu. Naravno, Beograd će i dalje imati mesta gdje će se praviti pravi burek i pljeskavice po starim receptima. Spomenici poput pobednika, Kneza Mihajla i Tesle će i dalje postojati, ali će imati augmented reality, to jest proširenu stvarnost. Kada ih posmatraš kroz smart naočare, vidjet ćeš dodatne informacije, priče i animacije. Pored istorijskih ličnosti, bit će i spomenika AI sistemima, naučnicima i izumima. Umjesto klasičnih statua, spomenici će biti hologrami koji se menjaju u zavisnosti od doba dana ili događaja. Kada priđeš spomeniku, moći ćeš da slušaš priču direktno od AI glasova istorijskih ličnosti ili čak da uđeš u događaj kroz virtualnu realnost. Spomenici neće biti fiksni, već će moći da se kreću, transformišu i menjaju oblik u zavisnosti od godišnjeg doba ili značajnijih datuma. A da li će biti letećih automobila? Hoće. Neće ih baš svako imati i ne znam zašto će nam onda trebati svi oni silni mostovi. Leteći automobili će biti dostupni kao leteći Uber sistem. Pozoveš vozilo putem aplikacije, ono te pokupi i odveze automatski. Umjesto klasičnih parkinga, zgrade će imati vertikalne stanice za sletanje. Stari putevi će postati pešačke zone, dakle više prostora za ljude, manje za klasične automobile. Ali to sve važi ako se u međuvremenu ne razvije teleportacija. Ako se razvije kvantni transport, možda neće biti potrebe za letenjem, jer ćeš moći da se teleportuješ gde god želiš. Tako mi reče AI, sve optimizam do bola. A kad je veštačka inteligencija malo ukočila, pa stavila prst na čelo, pa tuc muc ovako onako? Kad sam je pitao hoće li Srbija biti u Evropskoj uniji, počeo ona tu da vrda, te zavisi, te možda Evropske unije neće ni biti, možda će biti samo blisko partnerstvo bez formalnog članstva. Ali ko zna kako će sve to biti, tako kaže. Verovatno će Srbija koristiti euro kao valutu. Možda uopšte neće biti granica. A ko zna, možda Srbija bude deo neke Balkanske unije
ili čak nastane neki tehnološki ili ekonomski savez sa drugim svjetskim silama poput SAD, Kine ili Rusije. Drugi put kad se veštačka inteligencija zbunila je kad sam pitao koliko će 2100. biti stanovnika u Beogradu i Srbiji. Vidi ona da sam je dovukao na tanak led, pa kalkuliše da li će studenti da odu iz zemlje i šta će od nas posle toga ostati, pa poče da špekuliše ovako. Danas Beograd ima oko 1,7 miliona ljudi, ali ako postane tehnološki centar Balkana i počne da privlači radnike iz sveta, onda može da naraste do 2,5 do 3 miliona. Ali ako se nastavi postojeći trend starenja i iseljavanja stanovništva, onda će biti oko 1,2 miliona. A ako postane ultramoderni smart city, onda će vjerojatno biti oko 1,5 do 2 miliona, ali sa ultramodernim životnim stilom. A Srbija, tuga. Kaže veštačka inteligencija da danas Srbija ima oko 6,6 miliona stanovnika, ali se predviđa pad ako se nešto drastično ne promeni. Ako se nastave sadašnji trendovi niskog nataliteta i iseljavanja, Srbija može imati između 3 i 4 miliona ljudi do 2100. godine. Ako dođe do ekonomskog razvoja i privlačenja stranaca, mogla bi imati 5-6 miliona ljudi. Jedino ako se primene napredna AI, imigracija i tehnologija za produženje života, onda bi mogli da doguramo do 6-7 miliona ljudi, ali sa potpuno drugačijom demografijom, gde verovatno neće baš biti puno Srba ili će mahom Srbi biti vrlo matori. Tako da sve u svemu, bolje da ništa nisam ni pitao veštačku inteligenciju. Ali ako možda ovaj video poživi do tada, neka neko proveri šta se stvarno zbilo. Uz zdravlje. Nadam se da vam je ovaj video bio interesantan i od neke vrednosti za vas. Molim vas da ostavite vaše komentare kao i da like, share and subscribe. Kad vas lepo molim.